Pozdrav i dobrodošli na Megakviz kanal. Ovih 10 geografskih pitanja samo pravi stručnjaci mogu tačno odgovoriti. Da li ste među njima? Pokažite svoje znanje u nastavku. Da li ste spremni? Koji je glavni grad Ujedinjenih Arapskih Emirata? Tačan odgovor je pod C. Koja je najveća planeta u našem sunčevom sistemu? Tačan odgovor je pod B. Koja je najviša planina u Evropi? Tačan odgovor je pod D. Koji je drugi najveći kontinent na Zemlji po broju stanovnika? Tačan odgovor je pod B. Koja zemlja je po površini najveća u Južnoj Americi? Tačan odgovor je pod B. Ostavi nam like ako želiš više ovakvih kvizova. Klikni na subscribe i aktiviraj zvono ako ne želiš propustiti najnovije kvizove. Šta mjeri svjetlosna godina? Tačan odgovor je pod C. Koliko okeana ima na Zemlji? Tačan odgovor je pod B. Koja je zemlja treća po površini u Aziji? Tačan odgovor je pod A. Koji od ovih otoka ima najveću površinu? Tačan odgovor je pod A. Irak ima kopnenu granicu s kojom od ovih zemalja? Tačan odgovor je pod D. Na koliko ste pitanja tačno odgovorili? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod.
Ostavite nam like ako želite više ovakvih kvizova. Kliknite ispod na subscribe i aktivirajte zvono ako ne želite propustiti najnovije kvizove. Više kvizova igrajte na megakviz.com.